Španija ponovo ponizila lažnu državu. Sud pravde Evropske unije odlučio je u korist Španije da isključi TZV Kosovo iz učešća u organizaciji evropskih regulatora za elektronske komunikacije, prenosi Demokracija. Kako prenose španski mediji, u presudi koja je objavljena danas, Vrhovni sud EU smatra da Evropska komisija, koja je 2019. dozvolila TZV Kosovu da učestvuje u radnim grupama ovog tela, nije bila nadležna da odobri takvu odluku, ističući da je njegova jedina funkcija u organizaciji evropskih regulatora za elektronske komunikacije da kontroliše pravilno funkcionisanje propisa. Međutim, sudije Evropskog suda pravde tvrde da njihov stav nema nikakve veze sa činjenicom da TZV Kosovo nije priznato kao suverena država u okviru Evropske unije. Spor je nastao u martu 2019. godine kada je Evropska komisija ovlastila nekoliko balkanskih zemalja, uključujući TZV Kosovo, da učestvuju u aktivnostima saradnje između nacionalnih regulatornih organa i organizaciji evropskih regulatora za elektronske komunikacije.